أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Allaha uzvišenog molimo da nas počasti pa da te blagodati znamo, cijeniti, poštovati, zahvaljivati Allahu dok one traju kod nas. Da nas gospodar zaštiti dana kada ćemo neku od blagodati spoznati samo zato što smo izgubili. Njemu pripada svaka hvala, jer nas je on naučio jednom kuranskom principu koji glasi la in shakartum la azidannakum. Ako mi budete zahvaljivali, kaže Allah uzvišeni, ja ću vam još više dati. Zato neka je sva hvala i zahvala samo našem plemenitom i uzvišenom gospodaru. Salavat i selam, mir i spas, neka su na Allahu poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na plemeniti ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede, radeći dobra djela, slijedeći Allahu poslanika sallallahu alihi wasallam, sve do sudnjega dana. Draga moja braćo i cijenjene sestre, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi se večeras uz Allahovu pomoć nastavljamo družiti sa hadisima, riječima i dijelima, govorom, prešutnim odobrenjima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ili govorom i dijelima čestite i najbolje generacije plemeniti ashaba koji su bili svjedoci objave, svjedočili su gdje koji kur'anski ajet objavljen i za njih je uzvišni gospodar kazao da je to najbolja generacija koja je kročila dunjalkom. Oni su naš uzor i mi se trudimo da budemo poput njih. I Allaha uzvišno molim da nas na tome putu pomogne. Na samom početku proučit ćemo dobu Fatihu pred duši imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitamo. Ridlaj lillahi ta'ala al-Fatiha. Večerašnje druženje započeo bi sa jednim kur'anskim ajetom gdje uzvišni gospodar kaže: وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Allah ih nije kaznio sve dok si ti bio među njima, kaže Allah uzvišni poslaniku sallallahu alaihi wasallam. I Allah ih neće kazniti sve dok neko od njih, od ljudi, bude od Allaha traži oprost. Važno nam je da mi kao mala odabrana skupina, ako Bog da, budemo od onih koji će od Allaha tražiti oprosta za ono u životu što smo uradili i za ono što ćemo uraditi. U vremenu kada su razni grijesi oko nas, u danima kada nam se pripremaju raznorazni grijesi, na nama je ono najmanje što možemo za početak, jeste da od Allaha tražimo oprost. Da budemo ona skupina koja će od Allaha tražiti oprost, jer je gospodar kazao da te ljude neće kazniti. Zato je veoma važno da budemo takvi. Allaha molimo da nam naše grijehe oprosti. Prije nego što pročitamo današnji hadis, htio bih podsjetiti sebe i vas na dva hadisa Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, veoma kratka. Kada je Allah uzvišeni stvorio sva stvorenja, on je u svojoj knjizi zapisao, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: moja milost je iznad moje srdžbe. Moja milost je iznad moje srdžbe. Veoma važno da pamtimo i da znamo ovaj hadis Allahov poslanik. Ovo je ono što opisuje našeg plemenitog gospodara. On je dakle kazao da je njegova milost iznad njegove srdžbe. Ma koliko čovjek uradio nekada neko djelo gdje može rasrditi našeg gospodara, imajmo na uda i njegova milost iznad toga. A drugi hadis opisuje samog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje on kazao: kada bi ga napali, pa su ashabi tražili da on prokune nekoga, šta im on odgovara? Ja nisam poslan da kune. Ja nisam od onih koji će proklinjati ljude. Ja sam poslan ljudima kao milost. I to nam potvrđuje kur'anski ajet koji mi svakodnevno kada klanjamo u džamijama slušamo prije učenja dove:
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Gdje Allah uzvišeni poslaniku se obraća i kaže: mi smo te Allahu poslaniče poslali samo kao milost svim svjetovima. Imajmo to uvijek na umu. Kada god dignemo ruke da učimo dovu ili da govorimo amin, imajmo na umu značenje ovog kur'anskog ajeta. Razmišljajmo o njem. Uzvišeni gospodar, da je njegova milost iznad njegove srdžbe, a za Allahu poslanika da on nije poslan da kune, nego je poslan ljudima kao milost. Mi se nalazimo u poglavlju koje se zove traženje kiše. Traženje kiše. To je hadis pod rednim brojem 1006. I hadis u kojem se govori o jednoj poslanikovoj dovi. Gdje je poslanik dovio protiv jednog naroda. A dok ja budem čitao hadis, svi razmislite zašto imam Buhari hadis u kojem se govori o dovi smjestio u poglavlje koje govori o traženju kiše. Naslov jeste dova vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem: Allahu moj, daj mudar plemenu godine teške poput Jusufovih godina. To je naslov. 1006. hadis, priča nam je Kutejbe, njemu Mugira ibn Abdurrahman, prenoseći od Ebu Zinada, on od E'ređa, a ovaj od Ebu Hurere, da bi vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem nakon dizanja glave sa posljednjeg rukua, to je dakle mjesto gdje se izgovara Rabbena lekel hamd, kazao: Allahu moj, spasi Ajjaša ibn Ebi Rabija, Allahu moj, spasi Seleme ibn Hišama, Allahu moj, spasi Velida ibn Velida, Allahu moj, spasi potlačene vjernike. Pa bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem nastavio: Allahu moj, pojačaj svoj pritisak na mudar pleme i učini Allahu moj da živi godinama poput Jusufovih godina. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem još bi rekao: El Gifar plemenu neka Allah oprosti, a El Eslem plemen neka Allah spasi. Ibn Ebi Zinad kaže, prenoseći od svoga oca: sve je ovo bilo za vrijeme sabah namaza. Veoma je poznato da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svome životu jedan mjesec dana posle sabah namaza, a prenosioci kažu posle svakog namaza, na zadnjem rekatu, kada bi se podigao sa onog zadnjeg rukua, učio bi, to se naziva kunut dova. Kunut dova. Mi dovu kunut učimo, dakle, samo na vitr namazu. I tako je ostalo, dakle, poslije da se uči na vitr namaz. Da vas to ne zbori nekada kada budete negdje u nekoj džami, pa ostanete na, budete na sabah namazu i da na drugom rekatu, dakle, poslije dizanja, poslije riječi sami Allahu limen hamide, kada mi kažemo Rabbena lekel hamd, imamo, dakle, oni ljudi koji uče tu kunut dovu. Koji uče tu kunut dovu. Ali zanimljivo zašto je ovdje, dakle, imam Buhari ovaj hadis svrstao u poglavlje koje govori, koje nosi naziv traženje kiše. Traženje kiše. Jeste to, pogledajte samo pronicljivosti tih učenjaka i alima, gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kune pleme, traži od Allaha kaznu, da spusti na njih Jusufove godine. Odnosno patnju iz vremena Jusufa alejhi selam, a to je 7 sušnih godina. Oni 7 sušnih godina da im Allah dadne, tražio je to od gospodara. Ima Buhari taj hadis uvrštava ovdje u poglavlje traženje kiše. Gdje bi taj narod, dakle, kojem se desi suša, i on od svojih božanstava traži kišu. I kome god, kogod nema kiše, on traži kišu. Ima Buhari, pogledajte ovaj hadis da ga svrštava ovo ovdje poglavlje. Ono što je važno da imamo na umu, kada god pročitamo neki kur'anski ajet u kom se govori teško onima, teško njima, u kojima plemeniti gospodar ili je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da kažemo tako, najblaže kazano, proklinju nekoga. U osnovi to nije, dakle, naš gospodar nije u osnovi onaj koji proklinje. Zato smo na početku kazali da on rekao: moja milost je iznad moje srdžbe. I ne proklinju se ljudi zbog ljudi, nego se proklinju ljudi zbog njihovih dijela, odnosno nedijela koja radi. Imajmo to uvijek na umu.
Zbog toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naićemo na neki hadise kao što je večeras ovaj, gdje on traži Allahovu kaznu da spusti na određeno, vidimo dakle, na određenog plemena. Ali ono što je veoma važno u svemu tome, razmišljajući, mi ćemo vidjeti kur'anske ajete gdje ja sam večeras proučio وَيْلُلِّ كُلِّهُ مَزَةِ لُمَزَ, gdje se proklinju oni koji kleveću ljude, klevetnici. Pa ćemo vidjeti وَيْلُلِّ الْمُطَفِفِينَ, da Allah proklinje i govori teško onima koji zakidaju primjerenju na litru, koji zavrću ljude. Pa ćemo vidjeti da gospodar kaže teško onima koji prepravljaju Božiju knjigu. Pa ljudima podvaljuju i kažu ovo je od Allaha. Allah kaže ovo nije, to nije od Allaha. Kada sve to ovako i sve te kuranske ajete uzmemo i zaokružimo, vidjet ćemo da Allah kune samo one ljude koji čine štetu drugim ljudima. To je veoma zanimljivo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, mnogo su ga vrijeđali i udarali. Nema što mu nisu radili. Ali nikada nije zbog sebe htio da nekoga prokune. Znamo koliko su mu mušrici Mekije nanosili šteti. Koliko kad je otišao da poziva u Taif. Koliko su, šta su mu radili. Ali nikad zbog sebe, kada bi neko njemu, kako kažemo, stao na žulj, nikada zbog sebe nije proklinjao drugi. Već samo kada bi se radilo o Božijem pravu i kada bi se radilo o pravima muslimana, drugih ljudi. Subhanallah. Pogledajte poslanika sallallahu alejhi ve sellem. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Poslanik je milost. I njega su mogu da učepe. Mogu su da ga povrijedi. Mogu su da ga udari. Ali on nikad nije htio da prokune drugu stranu. Trudio bi se svojim primjerom da pokaže kako treba raditi, kako treba postupati. Međutim, vidimo kada se radi o haku Božijem, o Božijem pravu, tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupa drugačije. Tada poslanik povlači linije koje se ne smiju prelaziti. Jer nema on pravo da prelazi linije koje je Allah uspostavio. I nema niko od nas pravo te linije da prelazi. Da mi nekome nešto ohalalimo što je gospodar zabranio. To bi bilo prelaženje, dakle, Božjih granica. Neko da nešto radi, pita tebe, može li ti kaj? Pa možeš. Ko smo ja i ti da nekome dozvolimo nešto što je Allah zabrani? To poslanik nije mogao. I ne možemo ni. I zato vidimo samo u takvim situacijama. Imamo Božiju kletvu ljudima, oni koji, dakle, kleveću jedni drugi, potvaraju jedni drugi, koji zavrću pri kantaru, dakle, opet varaju druge ljude, koji prepisuju knjigu, ne zato da bi nešto Bogu naštetili, nego da bi druge ljude varali, da kažu, vidi ovako vama Bog kaže. A onda oni izvlačili svoju korist iz svega toga. Dakle, opet bi varali ljude. Takve gospodar kune. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Imamo to uvijek na umu. Koliko je važan hak drugog čovjeka. Koliko je važan. To je svet, tuđi život, tuđa čast. I metak, ono što imaju, je sveto. I ne smijemo u to ulaziti. Čuvajmo se toga, braćo i sestre. Često ljudi nekada znaju tako, pa ulete klizeći tamo na teren koji nije baš za toga. Nije trava. Dobro. Čuvajmo se toga. Vodimo računa o tome. Kaj možemo pogriješiti prema sebi. Možemo pogriješiti prema Allah. Vidimo, dakle, Allah ne kune one koji pogriješe prema njemu. Allah nas zna najbolji. Ali ako uletimo tamo svome bratu, svoje sestri, komši i nekome tamo drugom i učinimo nepravdu, vidimo, dakle, to je već zulum. A gospodar je kazao da on sam sebi zulum zabranio, zabranio ga i drugim ljudima. Ovaj hadis konkretno koji smo večeras pročitali, poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao je jednu delegaciju, kazali bi ljudi, učenih ljudi, dakle, jedni od najučenijih ashaba, njih oko 70 u pleme Mudar, da pozivaju ljude. I oni su ih sačekali, a između poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njih bio je ugovor koji nisu smjeli da krši. I oni su ih pobili. U nekim predajama se kaže da su samo ostavili jednog čovjeka da se on vrati i da kaže i da prepriča šta im se desilo ovim drugim ljudima. I poslanika sallallahu alejhi ve sellem to je mnogo naljutilo.
jer su ubili toliko na desetine nevinih ljudi koji su došli da ih pozivaju Allahovu vjeru. Oni su otišli i ubili. I ovdje je veoma zanimljivo mjesto i vrijeme dove poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi znamo da svako od nas neka uzme sebe i kada učimo neke sure na pamet. I kad ih učimo onako kako smo naučili, pravimo pauze gdje pravimo pauze. I kada neko drugi prouči tu istu suru, ali ne pravi pauze ili pravi pauze gdje ti nisi navikao. Ja sam ciljano večera sam sur en nas onako prouči. Onda se čovjek malo probudi. Vidi ima i ovo. Ili kad odemo, ne znam, u neku džamiju, pa slušamo učenje, možda po drugom kirajetu. Pa nas malo nas to probu, drži nas koliko toliko budni. Pitamo se, otkud ovo, šta je ovo sad? Kako ovo? I zanimljivo je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem bira, dakle, vrijeme. Kada se vraća sa rukua, kada kažemo, Rabbena lekel hamd. Ili još malo na to nadovežemo koju dov. Veoma kratko. On ostaje tu, stoji i uči dov. I bilo je, ashabima je to bilo neobično, kao što bi nama bilo neobično, da tako neko postupi. I on uči dov. Gdje cijeli mjesec dana on uči i traži od Allaha ovo. Cijeli mjesec dana on kune te ljude tamo. Zamislimo kako će njima biti. Što su radile takva nedjela, takvo zlo. Ali jedna od važnijih stvari ovdje, zašto je važno da napomenemo, jeste princip ugovora, princip dogovora. Gdje je tu dogovor prekršen, ugovor. Kada neko prekrši dogovor, kada neko prekrši ugovor, sa njim više nema lijepe priče. Pričamo lijepo dok se dogovaramo, dok se ne napravi čage, dok se ne napiše. I kada su sve strane složne, kada se potpiše i kada obećamo jedni drugima, dakle princip obećanja, princip emaneta, povjerenja. Vidimo da to poslanika to je na visokim deređama. I visoko negdje. I on to ne dozvoljava, on to ne krši i ne dozvoljava to drugima da krši. I pogledajte koliko je to princip važan. Oni su prekršili taj princip, to pleme. I on mjesec dana na namazu, na najblagoslovljenijem ibadetu, koristi priliku. Poslanikova dova jedna je možda dovoljna. Mi znamo tako da poslanikove dove se nisko od gospodara odbija. Ali on mjesec dana uči dovu. Ne bili svojim ashabima. Čak se kaže uči na svakom namazu. Ne bili ashabima ukazao koliko je važno da držimo se ugovora, držimo se dogovora. Ti potpiši u firmi ugovor i nemoj ga se držati, tebi je otkaz. U školu kada dođeš, potpiše se uvijek neki, tako, neki obrasci, nekog ponašanja, neki normi koji se slijedi. Ako to ne ispoštuješ, tebi je izbacivanje sa fakulteta i škole i tako dalje. Dakle, moramo se učiti da poštujemo to. U džamijama imaju tako principi ponašanja, kako da se ponašam. Na ulici, na javnom mjestu, kafiću, restoran. Moramo voditi računa o tome. I moramo biti od onih, dakle, ovo mi koji dolazimo ovo na halku, koji smo tu, koji učimo islamu, koji živimo islam, nas ljudi drugačije gleda, imamo to uvijek na umu. Naše se više vrijedi, više teže naš na vagi. Više nas ljudi gledaju. Pa kaže, on ide u džamiju, ne može on prevariti. Onaj što ne ide, on može. Ali ti ne možeš, kaže. I onaj kaže, pokrivena, ne možeš ti svašta pričati. Ona tamo, ona može zjelat, koliko hoće. A kaže, ti ne možeš. Imaju to na umu. Ali su naše riječi teže. Mi kada nešto kažemo, da mi stojimo iza toga svojim cijelim tijelom i znamo da iza nas stoji i Allahov poslanik i da iza nas stoji gospodar. Iznad svega toga. Zato moramo tako uvijek tako moramo postupati. Moramo se to principa držati. Poslanik mjesec dana, subhanallah, uči do ovu proklinje ljude. Mi te moramo naučiti da postavljamo linije. Mi kao narod imamo taj jedan problem, ako ja svaki dan o tome razmišljam. Problem tog merhametluka. Jer mi jednostavno nekada izgubimo linije.
ili jednostavno nekako izbršemo i ne znamo šta znači merhamet, ne znamo šta znači kad te neko pričepi, kad neko ugovor prekine s tobom, kad neko dogovor prekrši i ti opet njemu kaže pa dobro u redu. Ma nije može biti u redu. I zato naš narod toliko ispašta. Zato što se pokušavamo da budemo svima dobri, pokušavamo da budemo, kažem, mi merhametli, sam što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovim u pobjedu tamo i on kaže, pa dobro, molim Allah da vam oprosti, misli. Da bi oni koju god delegaciju pošalješ, oni bi je rezali. Ne možemo tako postupati. Moramo da krenemo se da imamo okvir. Ja sam neki dan, jedan primjer, zašto su nam važne ove halke. Da gradimo, da razmišljamo, da nas niko ne upravlja nam, da budemo od onih evo koji će učiti na principima Islama, na Kur'anu, na sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se ugledamo na generacije koji su tako razmišljale, koji nisi mogu kupiti dunjalučki, bez obzira pod kakvim pritisima bili. Najveći večeras primjer jednog ashaba, koji je bio jedna ogromna gromada bila čovjek. I fizički i ovako u ovom vjerskom smislu. Prolazim neki dan poslije ove utakmice kad smo izgubili. Tamo čaršijom i čovjek prodaje lopte. I ima sad i Bosne lopte. Kolika. I sad kaže njemu ovaj, jedna samo ima lopte. I kaže njemu sad ovaj čovjek izlazi iz nekog restorana, konobar, i kaže mu, daj, prodaj to, molim te, za marku, samo da je kidije, da je ne gledam tu, znaš. Ja prolazim, subhana, nešto razmišljam. Pogledajte mi nemamo linije. Ljudi se tako lako igraju sa svojom državom. Možeš da pobjediš, možeš da izgubiš, ali zna se, država se ne može prodati. Taj princip tog razmišljanja, on je duboko u njemu, ja sam ubijeđen u to. To on tako i razmišlja sutra, kad bi ga nešto u državi malo stislo, on bi odmah pobjegao. Ne smijemo tako razmišljati. Mi neki moramo linije povući. To je sport. Ljudi pobjede, ljudi izgube. Ljudi uzmu pare i hajmo dalje. Oni se kladili tamo, ne znam, tako dalje. To je sport. A država iznad toga. Smijemo to miješati. I da se mi ljutimo na državu, na cijelu državu smo ljuti, što je tamo jedan tim ljudi, ne znam, kad ih sve sabereš, nema i sigurno više od 50. Izgubljeno u utakmici. On se ljuti na cijelu državu. Na ljude se ljuti, on bi grizao po ulici. Eto, moramo imati linije. Moramo imati linije. Veoma važno u životu da postavimo te linije, te okvire u kojima se znamo i moramo kretati. Ne možemo te stvari miješati. Ako te neko povrijedio iz džamije, ne znači jesu svi ljudi u džami takvi. Ako te neko, ne znam, tamo na šalteru neka žena iznervirala, ne znači jesu sve žene na šalteru takve. I tako dalje, i tako dalje. Ne smijemo biti od onih koji će to globalizovati, koji će uvijek tako gledati. Ako te neko nešto, sve je tako. Znači, ne valja to. Hajde gledamo nas pozitivne strane. Neko ti dobro urade, pa svi su takvi dobri. Pa nisu ni svi dobri. Da budemo jasni. Onaj ti džami je nešto valjao, pomogu, a neće i možda pola. Sad uvijek, dakle, postavljamo okvir. Gledajmo ljude kroz dobro, kroz ono što rade. Ono što imaju u sebi, svojim prsima, to naš gospodar zna. Evo mi da sudimo ljudima na osnovu njihovih izgleda, na osnovu ono. Mi sudimo na ljudima na osnovu onoga što radi, onoga što govori. To su naše, ono što mi vidimo. Ono što u njima, to ostavimo našeg gospodara. E kada budem za primjer večeras, u ovoj dovi, kada poslanik dovi. Pogledajte, dakle, šta znači ovo? Vema ersalnake illa rahmetel alemin. Mi smo te poslali kao milost svjetoma. On uči dovu. Prvo za svoje gore ljude. Da ih Allah spasi. A onda u jednom dijelu dove kune. Mudar pleme. A onda traži oprost za dva druga plemena. Na kraju svoje dovi. Dakle, nije njegova doba samo ruke i kao Allah, molim te, prokuni ove. Allah uništi, Allah ovo, Allah onu. Ko što kod nas, kad neko ti pričepi, tako, pa ti bi sve metke ispucao na njega. Pogledajte, on prvo traži dobro za svoje ljude, a onda u jednom dijelu dove, u jednoj rečenici samo traži od Allaha
I to treba da ih kazni na način kako je Jusufov narod, oni 7 godina sušni, da i na taj način kazni. Dakle, ne pošalje na njih meteore, nemoj im kišu slat sam. Nek se snalazi, nek se malo napate. Pogledaj, to je milostiva, to je odlična doba. Šta su radili? I na kraju, traži oprost i milost za dva plemena. Pleme Gifar i pleme Eslem. Znamo li jednog ashaba koji je poznat iz plemena El Gifar? Ebu Zer El Gifari. U ovom plemenu bavili se drumskim razbojništvom. To je bila profesija. Profi bili u tome. I bili ljudi ogromni. Ogromnog rasta. Fizički ogromni. A on je bio među prvima ashabima. Ebu Zer El Gifari. I kaže sa njega Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, subhanallah, samo ovu jednu rečenicu, kakva je to veličina bila. Kaže, zemljom nije hodio, nite kaže, nebo pokrivalo, iskrenijeg čovjeka od Ebu Zera El Gifari. Toliko je bio iskren. Mi danas znamo, dakle, da kažu iskreni ljudi nemaju puno prijatelja. Onaj ko je puno iskren prema ljudima, ljudi ga počnu izbjegavati. Neće puno sa njim, jer je on iskren, on kaže ubrk. Ali ga ljudi poštuju. Imajmo to uvijek na umu. Gradimo to kod sebe. Budimo iskreni. Pa i kad pogriješiš, kažeš jesam, dobro. Šta, idemo dalje. Pogriješio sam, priznaješ, pa to je princip. Adem ali i se nam pogriješio i kaže, Allah, jesam, pogriješio sam. Oprosti mi, ne, šta ću ja sad izlačiti gore da nisam kad jesam. U braku čovjek i žena. Nije on pogriješio, nije ni ona. Eto, sama se. Če neko mora tu kiks napraviti. Pa priznaš čovječ, jesam, pa dobro pogriješio sam, pa tražiš halala. Između ljudi, između, jel tako, braće, sestara, ili prijatelja. Uvijek bude toga, dakle. Ali ljudski je, dakle, velik, gromadi su oni koji kaže, bre, jesam, pogriješio sam. Oprosti. Tražite, nije to sramota. Ebu Zer je bio takav. On kaže, ona ubrk. Ništa nije imao pardona nikakvog. I za njega poslanik tako kaže. Kaže, zemljom da ga nije hodio, niti je nebo pokrivalo, iskrenije čovjek od Ebu Zera. I za njega je kazao u drugom hadisu, kaže, hodio je sam. I umrije će sam i bit će proživljen sam. To je samo za njega kazao. U smislu da onaj ko bude puno iskreno govori, neće imati puno ljudi oko sebe. Puno će sam hoditi. I kaže, umrije će sam i bit će proživljen sam. Neka da bude primjer Ebu Zer, primjer iskrenosti, da uvijek u svakoj situaciji budemo iskreni, da postupamo iskreno, pa makar ne znam kakva situacija da bila, koliko teška situacija, kolika situacija u kojoj ti u glavi impromizuješ nešto, neke šeme, kako ćeš ti to sada zapakuješ, zaobiđeš i na kraju opet moraš kazati istinu. Upakuj ti to i treba. Ko dijete u školu kada bi loš ocjen. Pa pakuješ babi, mami, pakuješ. I na kraju opet moraš kazati broj. Ja svim običajom adresi. Ako dobijem u ponedljak loš ocjen, odmah babi pošaljem poruku. Jer u petak tek idem kući. Pa da ga popusti malo do petka. I onda on mi kaže, nemoj to raditi. Kaže, kad dođeš kući u petak, onda upiši svoje ocjene ovdje. Tako dakle, moramo biti iskreni, učimo se to. Učimo se i uvijek kad budemo iskreni, dakle i kad napravimo grešku, kad napravimo neki problem, neće to biti toliki problem. Osim ako to budemo pakovali, lagali, mutili nešto, onda će nam samo biti gori. Samo će nam biti gori. Molim vas. Dakle, uvijek, vjera Islam od nas to traži. Vjera Islam od nas traži iskrenost. I onaj ko bude iskren, poštovat će ga ljudi, cijenit će ga ljudi. Uzvišeni gospodar će ga posebno voliti, oni koji su iskreni. Imaće on posebno mjesto. U društvu, držat će te ljudi, imat će tvoja riječ, težinu. Jer znaju da nećeš sutra šta god da kažeš. Imajmo uvijek na umu nekada primjer poslanika kad dobija objavu, kad je dobio objavu. Pa kad iz ove gore. Pa kaže, kad bi vam ja sad rekao da iz ovog brda ide konjica koja će vas napast, bil mi povjerovalo. Šta kažu svi? Vjerujem. Zato što nikad nije ništa slagao u životu. Nikada nije pronevjerio nikoga, nikada nije zafrkao nikoga, zavrnuo nikoga. El Emin, pouzdani, povjerljivi, trudimo se tako i da budemo. Uvijek i u svakoj situaciji, bez obzira da li si bili
u kući svojoj, sa svojim čeljadima, sa svojim suprugama, muževima, po babu, mamu, ili bili na poslu, među svojim kolegama radi, ili na fakultetu, ili ne znati bilo gdje, uvijek neka nas taj princip prati i neka nam to bude vodilja kroz život. Iskreno, ne samo iskreno. Samo takvi ljudi će moći, ako bude, da uspiju i na ome, ako bude na budući svijet. Onih gospodara da nas on time počasti, da budemo iskreni, da budemo od onih koji će Allah voljeti. Samo jedna napomena da ne zaboravim, sljedeći četvrtak neće biti halki, zato što je Bajram, 29.6. Dakle, sljedeći četvrtak nema halke, pa malo odmorite. Proučit ćemo dovoljno. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, salavat i salam neka su na Allahu poslanika miljenika Muhammeda sallallahu alayhi wa sallam. Allahu, plemeniti gospodaru naš, podari nam svako dobro na ovom i na budućem svijetu i zaštiti nas od džehennemske vatre. Allahu, plemeniti gospodar naš, molimo te za svako dobro za koje te molio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Allahu, gospodar naš, zaštiti nas od svakoga zla za koji kod tebe utočište tražio tvoj miljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Gospodar naš, ti si onaj koji primaš dobe, pa molimo te da našu dobu kabuliš. Plemeniti gospodar, molimo te, smiluj se nama prisutnima i našim odsutnima. Plemeniti gospodar, molimo te da nam oprostiš naše grijehe. Plemeniti gospodaru, podari nam snagu pa da za svoje grijehe tražimo oprosta od tebe. Plemeniti gospodaru, molimo te da budemo od onih koji se nikada neće svojim grijesima teškim vraćati. Plemeniti gospodaru, molimo te da nas učvrstiš na putu dobra. Molimo te gospodaru, olakša na naše probleme. Molimo te plemeniti gospodaru, podari nam zdravlje. Molimo te plemeniti gospodaru da svoje korisno i slobodno vrijeme iskoristimo. Plemeniti gospodaru, molimo te da ti sa nama budeš zadovoljan. Molimo te, plemeniti gospodaru, da ne učinimo neko djelo zbog kojeg ćemo se sutra kajati i zbog kojeg će nas biti stid. Molimo te, gospodaru, da nas ti pomogneš na tome putu. Uzvišeni plemeniti Allahu, molimo te, učvrsti nas na putu dobra. Molimo te, gospodaru, da se nikad svojih evlada ne zastidimo. Molimo te, gospodaru, da se nas, naši roditelji, nikada ne zastidi. Molimo te, gospodaru, da mi sa tobom budemo zadovoljni. Molimo te, plemeniti gospodaru, da ti sa nama budeš zadovoljan. Molimo te, Allahu, da Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te, gospodaru, da Kur'an učimo i da Kur'an u svojim životima živimo. Molimo te, Allahu, da nas drugi po Kur'anu prepoznaju. Molimo te, gospodaru, da ličimo na tvoga poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Allahu, ti nas na tome putu pomozi. Oprosti nam naše grijehe, u dženeta svoju milošću uvedi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.